Multimedijalni web portal radiobjelopolje.me. Projekat podizanja javne svijesti o značaju uloge građanstva kada je u pitanju proces pristupanja Crne Gore NATO alijansi je finansirala ambasada Sjedinjenih Američkih Država u Podgorici. Projekat realizuje Centar za demokratiju i ljudska prava u saradnji sa nevladinom organizacijom SPONA iz Berana. Ključna aktivnost ovog projekta se odnosi na formiranje neformalnog udruženja građana Bijelog Polja, Berana i Pljevalja, koje je zapravo i nosilac ove kampanje. Mi u CEDEM-u smatramo da ovaj jednostran pristup koji praktično zagovara vlada Crne Gore i nije toliko dobar kada je u pitanju proces odlučivanja o tome da li Crna Gora treba da bude članica NATO saveza ili ne, već smatramo da jednaku pažnju treba posvetiti kako zagovornicima teze za pristupanje članstvu, tako i onim koji su protiv toga. Projekat između ostalog ima za cilj da utiče na one neopredjeljene u smislu da poveća njihovu svijest o značaju, znači, ovog pitanja i konačno da utiče na formiranje mišljenja kod tih ljudi, kod tog dijela javnosti koji je uvijek neopredjeljen. Ja sam koordinator i medijator ovog skupa. NVO CEDEM iz Podgorice u saradnji sa NVO SPONA pod pokroviteljstvom Američke ambasade sprovodi projekat vezano za integraciju Crne Gore u NATO. Cilj ovog projekta jeste podizanje građanske svijesti lokalnog stanovništva u smislu povećanja saznanja značaja NATO integracije Crne Gore, kao i povećanje nivoa aktivizma, participacije samih građana koji odlučuju o ovom pitanju vezano za našu državu. Hvala.